Cijena usluga vodosnabdjevanja na području Prijedora u naredne 4 godine mogla bi biti izjednačena sa svim drugim kategorijama potrošača. Poručeno je to sa sastanka predstavnika ovog preduzeća sa predstavnicima gradske uprave. Plan gradskog vodovoda AD Prijedor je da do 2025. godine izjednači cijenu svojih usluga za sve kategorije potrošača. Poručio je to direktor ovog preduzeća Vlado Reljić nakon sastanka sa predstavnicima gradske uprave grada. Na sastanku je dogovoreno da se iz gradskog budžeta za tekuću godinu uvrste sredstva na ime reprograma za električnu energiju, kojeg je vodovod potpisao sa Elektrokrajinom Banja Luka 2018. godine i nije više u mogućnosti da izmiriva dospjele obaveze. Predviđeno je da se početkom godine usvoji nova odluka o vodovodnoj kanalizaciji. Predviđeno je također da se usvoje nove tarife i tarifna metodologija. Ja bih skratio tu priču i rekao da je plan da 25. godine dođemo do jedne zajedničke cijene, iste cijene za sve kategorije potrošača, znači i za domaćinstva, zanatski sektor, industrija i budžetski. Na zajedničkom sastanku su dogovoreni određeni prioriteti za finansiranje manjih i srednjih projekata iz oblasti vodosnabdjevanja i kanalisanja otpadnih voda. Reljić je istakao da postoji interes jedinice lokalne samouprave i vodovoda za nastavak učešća u mega projektu, kojem će gradska uprava uputiti pismo namjere predstavnicima vlade Švajcarske i UNDP-a, u kojem će izraziti spremnost za dalje učešće u realizaciji ovog projekta. Vodovod će i u narednom periodu sigurno, kao što je radio i do sada, ali sad snažnije, pružiti podršku svemu tome kroz izradu neophodne projektne dokumentacije, a bez toga nema ni projekata. U planu rada Skupštine grada dogovoreno da se u prvom kvartalu ove godine usvoji nova odluka o javnom vodovodu i javnoj kanalizaciji, jer je postojeća usvojena davne 2007. godine i takva je već prevaziđena. Znamo da vodovod ima određenih problema sa dugovanjima za električnu energiju koji su nastali unazad 20-tak i više godina. To je ono što je naša obaveza, da pomognemo vodovodu kako bi nastavio normalno funkcionisanje i naravno kako bi on mogao da gradi nove vodovodne linije koje su neophodne našim građanima. Predstavnici vodovoda i gradske uprave razmotrili su trenutnu situaciju oko izvođenja radova na tercijalnoj vodovodnoj mreži i kućnim priključcima vodovodnog sistema Crno Vrelo, čiji se planski radovi treba da završe do avgusta ove godine.